večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u Treći element. Od mnogih neobičnih pojava u prirodi, magnetizam je svakako jedna koja je opčinjavala ljude kroz povijest. Kako to da se magneti istovremeno privlače i odbijaju? Zašto magnet privlači željezo, a ne srebro ili olovo? Zaista, što je toliko posebno u željezu? Magnetizam je bio bitan dio mnogih velikih znanstvenih otkrića. Sjetimo se samo prvog velikog ujedinjenja sila, kad se spoznalo da je to što se električni naboji odbijaju i privlače i to što se magnetski polovi odbijaju i privlače zapravo dio iste priče. Priče o fundamentalnom elektromagnetskom međudjelovanju. A da bismo razumjeli što je toliko posebno sa željezom, morali smo otkriti cijelu kvantnu fiziku. Danas znamo da su magneti svugdje oko nas. Sve čestice u našim atomima mali su magneti. Cijela Zemlja je magnet koja tvori magnetsko polje koje nas štiti od kozmičkih zraka. A Sunce i ostale zvijezde stvaraju ogromno magnetsko polje koje je odgovorno za erupcije veće od našeg planeta. Zahvaljujući razumijevanju ove neobične pojave, mogli smo razviti razne nevjerojatne tehnologije koje bi naši preci teško mogli razlikovati od magije. Pogledajmo kako je sve počelo. Još su Tales, Milećanin, a poslije i drugi grčki filozofi pisali o neobičnom ponašanju željezne rudače, koja privlači željezne predmete. U više od 2500 godina dugoj povijesti magnetizma nekoliko je prijelomnih događaja. Prvi je otkriće kompasa, odnosno svojstva da izduženi komad magnetita postavljen na komad pluta ili obješen uvijek pokazuje smjer geografskog sjevera i juga. Prvi pisani podaci o tome sežu u drevnu Kinu, no u Europi je tu pojavu prvi vjerodostojno dokumentirao britanski redovnik Aleksandar Neckam potkraj 12. stoljeća. Sljedeći, vrlo zanimljiv, rekao bi čak prevratnički pokus, je iz travnja 1820. Izveo ga je danski fizičar Ørsted. On je na temelju vijesti da udari groma ponekad djeluju na magnet, što su javljali mornari sa brodova. A kako se početkom 19. stoljeća razvija akumulator, onda su oni imali struju za eksperimentiranje i on je napravio precizan slijed zaključaka. Grom je bazično struja, pokreće magnet, ja sad ovdje imam struju i on je izveo znameniti pokus da je žica kojom teče struja djelovala na iglu kompasa. Ubrzo nakon toga su francuski fizičari Ampère i njegovi suradnici matematički opisali kako struja stvara magnetsko polje. Britanski fizičar Faraday je, pretpostavivši da ako struja može proizvesti magnetsko polje, onda i magnetsko polje može proizvesti struju, otkrio elektromagnetsku indukciju. Još u Faradayevo doba počinje istraživanje magnetskih svojstava tvari. Što se događa kad neku tvar stavimo u magnetsko polje? Što se događa u toj tvari? Što se događa sa magnetskim poljem? Kakve se reakcije mogu javiti? I tu je izronio jedan široki spektar svojstava tvari. Različite stvari vrlo različito reagiraju na magnetsko polje. Bazično ih možemo podijeliti u dvije grupe, laički gledano. Jedno su dijamagneti. To svojstvo pokazuju sve tvari. Takve tvari nastoje pobjeći iz magnetskog polja. One nastoje lagano izbaciti magnetsko polje iz sebe. Drugi kompleks stvari su pozitivni, to su paramagneti i cijela porodica feromagnetskih materijala koji su nama najbliži jer je tu željezo, koji pojačavaju magnetsko polje unutar sebe. Javlja se pozitivna sila između polja i takvih tvari i takve tvari se nastoje uvući u magnetsko polje. Složeni spektar pojava u magnetizmu bilo je vrlo teško objasniti i objediniti nekom jedinstvenom teorijom, sve do pojave kvantne fizike. Magnetizam je naime kvantna pojava. A srž magnetizma je u najfinijoj strukturi naše tvari, u elementarnim česticama, u atomima, u tanjama elektrona oko jezgre. Kako se elektroni vrte oko jezgre, bazično je to kružna struja i to je mali magnet.
svaki elektron, svaki proton je također mali magnetić za sebe. I tvar nam pokazuje magnetska svojstva kao jednu kompliciranu sumu svih unutarnjih struktura. Suvremena istraživanja magnetizma dovode do novih otkrića, novih materijala i efekata. A mnogo toga tek treba objasniti. Jer, kako kaže dr. Drobac, magnetsko polje jedan je od najvažnijih entiteta u ljudskoj civilizaciji, važan gotovo kao voda ili klorofil. Večeras o magnetizmu i magnetima razgovaramo s doktoricom znanosti Mirtom Herak s Instituta za fiziku. Dobar ti večer. Dobar večer, Saša. A s nama je izvanredni profesor Mario Basletić s fizičkog odsjeka Zagrebačkog PMF-a. Dobro večer. Dobar večer vama i vašim gledateljima. Mario, znamo da se neka živa bića orijentiraju prema magnetskom polju Zemlje. Meni to zvuči jako nevjerojatno i ne mogu si to objasniti. Kako fizičari to objašnjavaju? Pa da, zaista pokazano eksperimentima da golubovi, takozvani golubovi pismonoše, da oni zapravo osjećaju magnetsko polje, to jest mogu razlikovati zemljino magnetsko polje sjever ili jug. I to je svakako zanimljiva stvar. Na tom oni kad lete, oni se orijentiraju ne samo pomoću vida, nego i pomoću smjera magnetskog polja. Druga stvar je, recimo, jastozi također, mislim da se zovu karibski jastozi, nisam tu stručnjak. Oni se također mogu po dnu, dakle, orijentirati ne samo vizualno, nego i pomoću magnetskog polja. A možda najzanimljivija stvar je da postoji i određeni soj bakterija koji u sebi ima mikrostrukture magnetita, znači spoja željeza i kisika ili spoja željeza i sumpora. I onda ako njih stavite u magnetsko polje, onda se one orijentiraju prema tom magnetskom polju. Vrlo je zapravo zanimljivo čak i sa možda evolucijskog stanovišta pogledati kako to funkcionira. Naime, još mogu recimo shvatiti golube koje imaju neku evolucijsku prednost kad lete i kad onda imaju ne samo vid nego i osjet magnetskog polja. Međutim, za bakterije, evo na prvu loptu moram priznati da ne znam zašto bi to... Čak ni za jastoge mi nije baš bilo jasno, ali da. Da li možda i ptice selice tako isto? Koliko sam shvatio, mehanizam kako to ptice rade se još nije poznat u potpunosti. Nešto govore o nekim česticama, mikročesticama u kljunu recimo i tako. Evo, o tome nisam toliko doma koliko nečem drugo. Ovdje smo čuli u prilogu da kako su magneti ostavili trag u povijesti. A gdje sve danas nalazimo magnete u primjeni? Da, danas magnete imate praktički svugdje, od recimo frižidera, zatvaranja frižidera, je li tako? Recimo imate magnete pretvorbi energije iz kad se energija pretvara iz mehaničke u električnu energiju, dakle generatori, motori, elektrane naravno na vodu, hidroelektrane, termoelektrane, nuklearne elektrane, one sve zapravo mehaničku energiju pomoću indukcije pretvaraju električnu, onda vi to dobijete doma pa onda možete nešto s tim raditi. Druga tipična primjena koja se često spominje je hard diskovi, one ploče o hard diskovima koje se vrte, one su premazane s jednim magnetskim slojem i zapravo vi tamo informaciju kodirate prema smjeru magnetskog polja od tog magnetskog materijala, da li je polje u jednom smjeru, u drugom smjeru, to je onda nula jedinica u digitalnoj elektronici. Ono što je možda malo manje poznato da u hard disku postoji još jedan magnet i to pravi magnet, komad magneta. Naime, vi morate imati glavu koja čita te informacije na toj ploči. Ne? I onda trebate tu glavu dobro pozicionirati. Onda postoji unutra jedan magnet, zaista jak magnet. Ako spojite dva, ne možete ih rastaviti s rukama. Koje onda pomoću njega pozicionirate točno, precizno, jako tu glavu na određeno mjesto na toj ploči. A možda najzanimljivija primjena toga su takozvane u medicini takozvane nanočestice magnetske. Naime, vi možete na njih nalijepiti ili u njih staviti u te magnetske nanočestice lijek nekakav. Ne? I sad čovjek popije taj lijek i onda sa vanjskim magnetskim poljem vi možete sve te nanočestice koje imaju lijek dovesti recimo do lakta i onda će on izliječiti baš neku bolest na laktu, recimo karcinom i takve stvari. To je malo još eksperimentalno. To je još uvijek eksperimentalna faza, da. Ali mislim da postoje klinička ispitivanja i to je zapravo vrlo zanimljivo. Imamo magnet za dijagnostiku, magnetska rezonancija, fizikalnu terapiju i tako dalje. Fizikalna terapija, da.
Nismo ovime stali s magnetskim tehnologijama, ima njih još. Tako je, ponekad možda ni ne razmišljamo, na primjer u kuhinji, evo ja sam žena pa ću spomenuti kuhinju, zapravo svugdje imamo nekakav elektromotor, koristimo magnetizam u običnom mikseru. Isto tako u mikrovalnoj pečnici imamo recimo mali transformator, znači koji služi da zapravo nekakav napon pretvorimo, izmjenični napon pretvorimo u napon nekakvog većeg iznosa i to koristimo princip dakle među indukcije i unutra naravno imamo nekakvu jezgru koja prenosi magnetski tok, koja je obično neki magnetski materijal. Mikrovalne pečnice imaju i nekakav magnetron koji zapravo stvara to mikrovalno zračenje i on također ima u sebi magnet. Jedna od primjena, recimo ono što ljudi ne znaju, da kad nose mobitel u džepu, zapravo nose nešto što može poslužiti kao kompas. Znači mobitel u sebi ima takozvane holove senzore, ima tri holova senzora s kojima se zapravo može detektirati magnetsko polje. I sve ove napredne aplikacije za orijentiranje negdje zapravo koriste te senzore kao kompas. Ujedno i ove aplikacije koje možete skinuti za određivanje magnetskog polja, ako vas ne znam to zanima, koriste iste holove senzore. A to radi na jednom vrlo jednostavnom principu. Zapravo imate nekakav materijal kroz koji teče struja i koja se dakle nalazi u nekakvom magnetskom polju koje je recimo okomito na nju i sad to magnetsko polje Lorentzovom silom naprosto skreće elektrone i zbog toga vam dolazi do toga da vam se nabijene čestice, odnosno elektroni na jednoj strani više nakupljaju i dobijete nekakav napon koji mjerite. I takva tri senzora vam omogućuju zapravo da magnetsko polje mjerite ne samo njegov iznos nego čak i njegov smjer, znači sve njegove komponente. A evo razgovarali smo o neobičnim svojstvima magneta i njihovoj primjeni, a sada ćemo i prikazati ta svojstva. Ja ću vam sad ovdje pokazati nekoliko povijesnih pokusa koji pokazuju najznačajnija svojstva magnetizma. Prvi od njih je Amperov pokus kojim se pokazuje da postoji sila na žicu kojom teče struja koja se nalazi u magnetskom polju. Dakle, imamo jedan magnet. Ono što ćemo dakle, sad napraviti, pustit ćemo struju kroz ovu žicu koja se nalazi iznad magneta u blizini magnetskog polja i žica će se otkloniti. Ovo je vrlo zanimljivo svojstvo jer kad god imamo silu možemo dobiti neku radnju, neki motor. Ovaj efekt je u srži svih elektromotora svijeta. Drugi set pokusa koji ću vam pokazati odnosi se na gibanje magneta u blizini vodljivog materijala. Najčešće je to aluminij. Magnet i aluminij ne pokazuju standardnu privlačnu silu jer aluminij nije magnetičan. Međutim, ako gibamo magnet u blizini vodljivog materijala, onda će se zbiti zanimljiv fenomen. Svi imamo osjećaj slobodnog pada i ako ja sad pustim ovaj magnet, a znamo da ne postoji privlačna sila između magneta i aluminija, očekujemo da će magnet vrlo brzo doći do dna. Međutim, zbiva se vrlo polagani pad zbog privlačne sile koja se generira između magneta i vrtložnih struja koje se javljaju u aluminiju zbog gibanja magneta, odnosno promjene magnetskog toka kroz aluminij. Ovdje je pokus istog tipa. Imamo dva magneta, morali smo napraviti asimetričnu situaciju i imamo aluminijsku ploču. Opet naglašavam, nema privlačne sile između magneta i aluminija. Međutim, ako zavrtimo magnete, vidimo da će se aluminij vrtiti i obrnuto. Ako zavrtimo aluminijsku ploču, vrtit će se magneti. Ovo svojstvo je dalo ideju Nikoli Tesli da bi se mogao napraviti motor uz pomoć rotacionog magnetskog polja. Vrtnjom ovih magneta mi ovdje generiramo zapravo nekakvo rotaciono magnetsko polje i vodljivi materijal u njemu se vrti. Tesla je uspio dobiti rotaciono magnetsko polje pomoću fiksnih zavojnica i izmjenične struje. Princip toga se ovdje vidi. U ovom pokusu ću vam bazično pokazati dvije magnetske osobine. Prvo, da se magnetsko polje može prenositi kroz feromagnetski materijal.
Dakle, imam magnet, na njega ćemo staviti jednu feromagnetsku pločicu i pomoću nje ćemo podići jedan drugi feromagnetski materijal kojeg inače magnet ne bi mogao podići izravno jer je daleko od njega. Pokazat ću vam još da se feromagnetsko svojstvo ovog čavlića ovdje gubi s temperaturom i da se ponovo vraća kad se temperatura ohladi. Kako je njegova temperatura prijelaza dosta visoka, morat ćemo ga poprilično zagrijati, zašto ću koristiti ovaj plamenik. Kad ga zagrijemo, on će u jednom trenutku izgubiti svoj magnetizam i naprosto će opasti. Ali kad se ohladi ispod temperature prijelaza, možemo ga dignuti ponovo. Malo prije sam vam pokazao pozitivno djelovanje magneta. Ovdje također imamo magnete i ako stavimo čavlić, vidjet ćemo kako će ga odmah privući i čavlić će ostati na tome. Međutim, ovdje možemo staviti komadić grafita i ako to pažljivo napravimo, grafit će levitirati u sredini ovog magneta. Ako lagano pomičemo, vidimo kako on oscilira ovdje. Ovaj materijal je dijamagnetičan i on bi nastojao pobjeći iz magnetskog polja na bilo koju stranu. Ali ovdje su magneti konfigurirani tako da u malom dijelu postoji jedna energetska jama u kojoj grafit se može smjestiti i levitirati. Mirta, vidjeli smo ovo na početku, ovaj pokusi se uglavnom temelje na elektromagnetizmu. To možda je matematika malo komplicirana, ali princip je relativno jasan. Međutim, zašto uopće željezo, zašto magnet privlači željezo? To je zapravo jedno pitanje koje u sebi sadrži zapravo više pitanja. Prvo trebamo odgovoriti na to zašto su neke stvari uopće magnetične, šta ih čini magnetičnima. Onda specifično dakle, odgovoriti na pitanje zašto je željezo feromagnet. Znači jednom kada imamo magnetičnu tvar, ona ne mora biti feromagnet. I na kraju možda eventualno još nešto reći o tome zašto željezo nije standardni magnet koji možemo nalijepiti na frižider. Ne? Ali mi ga zovemo magnetom. Dakle, kako je na početku rekla Jelena, zapravo atomi, dakle, se sastoje od, dakle, jezgri i elektrona i sve su te čestice zapravo magneti. Znači, protoni i neutroni u jezgrama su mali magneti, isto tako su elektroni i magneti. Međutim, jezgre zapravo imaju veliku masu i zbog toga je njihov magnetski moment, znači polje koje oni mogu proizvesti, puno manji od elektronskog, znači nekih 2000 puta manji, koliko je masa veća. I zapravo sav magnetizam u materijalima dolazi od elektrona. Moramo zapravo, da bismo razumjeli šta je magnetizam, krenuti ono od osnovne građe atoma. Dakle, imamo nekakvu jezgru i imamo elektron koji kruži oko nje. Već to kruženje, elektron kao nabijene čestice, kako je zapravo rekao i Đuro u prilogu, zapravo možemo zamišljati kao struju u petlji koja će onda dati nekakvo magnetsko polje. Mi to obično nazivamo magnetski moment, a taj moment koji dolazi od kruženja elektrona nazivamo orbitalni angularni moment. Znači, to je takozvani orbitalni dio koji dolazi od orbite elektrona, recimo to tako. Imamo i drugi ovoga moment koji se naziva spin elektrona i on je zapravo jedna osnovna količina, dakle, gibanja, zapravo jedan osnovni magnetski moment koji ima, dakle, ima i proton, isto ima takav spin i neutron i, dakle, elektron. Taj spin zapravo, ako rješavate Schrödingerovu jednadžbu, njega nećete dobiti kao pojam, nego morate riješiti, dakle, jako relativističku jednadžbu i onda spin prirodno izlazi iz toga. Dakle, ukupni moment elektrona se sastoji od orbitalnog i spinskog dijela. E sad, kako gradimo atome, imamo sve više i više elektrona, imamo elektronske ljuske, dakle, koje su u kvantnoj fizici, kao što znamo, kvantizirane. Znači, energetska stanja su kvantizirana. Ne možemo imati bilo kakvo stanje. I sada gradimo elektron i polako i stavljamo jedan od najnižeg stanja prema sve više. Ako za neki atom ili ion završimo tako da smo popunili potpuno sve ljuske sa elektronima, onda on neće biti magnetičan. Dakle, osnovno svojstvo magnetičnih tvari je da oni moraju zapravo imati nepotpuno ljuske koje nisu potpuno ispunjene elektronima. I u tom slučaju ćemo mi imati magnetičnu tvar. Međutim, ona i dalje ne mora biti, dakle, kao željezo. Dakle, ne mora biti feromagnet, ne mora biti ono što mi kažemo dugodosežno magnetski uređena. Za tako nešto su potrebne jake interakcije između tih magnetskih momenata u materijalima.
E, te interakcije, sad će neko reći, ok, imamo unutra nekakve magnetske momente, oni stvaraju magnetsko polje, pa očito se vide tako jedni s drugima preko tih polja. Međutim, ta interakcija je preslaba i ona nije odgovorna za magnetsko uređenje. Ovo je pokus koji je pokazao Đuro sa, recimo, ja mislim da je to bilo željezo. Dakle, zagrijavanje. Tako, zagrijavanje. Znači, željezo je ispod nekih 770 ili tako nešto stupnjeva Celzijusa, znači to je jako visoka temperatura, feromagnetično. Što znači da su interakcije užasno jake kad mogu svladati takve termalne fluktuacije. I ono najčudnije zapravo u magnetizmu, odakle dolazi ta jaka interakcija koja onda može dati feromagnetizam ili željezo ili u konačnici nekakav magnet. Ta interakcija se naziva energija izmjene. To je jedan čudan način i ona je čisto kvantno-mehanička interakcija. Ja ću sad pokušati ono objasniti, ali jako, jako šturo i vjerojatno krivo, ali da pokušaju svi nekako ipak razumijeti od kuda ona dolazi. Ona zapravo nije magnetska, nego je elektrostatska. Dakle, moramo zamisliti te elektrone u nekakvim svojim orbitalama u materijalu i sad oni sjede jedni kraj drugih i te orbitale se mogu ili ne moraju preklapati. Kada se preklapaju, elektroni nisu elektrostatski naročito sretni, zato što se oni odbijaju. Tako je. Međutim, postoji nešto što se zove Paulijev princip isključenja, to je opet nešto u kvantnoj fizici jako, jako bitno, koji nam zapravo posljedica kojeg je da dva elektrona nikada ne mogu biti simultano u istom kvantnom stanju. E, zbog toga će dva elektrona čije se orbitale preklapaju htjeti zapravo se urediti ovako suprotno, jedan će htjeti imati spin gore, drugi spin dolje ili magnetski moment gore i dolje. Mi to zovemo antiferomagnetska interakcija. Dok suprotno, ako im se orbitale ne preklapaju, oni će vrlo rado biti u nekakvoj ferokonfiguraciji. E sad, sa željezom je priča malo kompliciranija jer ono je još i vodič, ali ta interakcija je zapravo ona koja je zaista i tu odgovorna za to konačno feromagnetsko uređenje. Mario, možda da pojasnimo ovaj spin elektrona. To nema nikakve veze sa vrtnjom elektrona, niti sa političkim spinovima, niti PR službama i tako. Da. Iskustvo me kaže da na takva pitanja moramo odgovoriti sa da i ne. Naime, ako kažem da ne razumijemo šta je spin, onda će reći, fizičari, vi ništa ne znate. Dakle, da, mi razumijemo što sa spinom možemo napraviti. Drugim rečima, imamo jednadžbe koje definitivno kažu bez dvoumljenja šta će se dogoditi sa spinom u ovoj situaciji, onakvoj situaciji, kad su dva spina blizu, ovako, onako i tako dalje. Međutim, pitanje zašto elektron baš ima takav spin, zašto nema spin 0 ili spin 1 ili zašto neka druga čestica ima spin ili nema, to se ne zna i to je, možda bi povukao paralelu sa, recimo, nabojem. Ne? Elektron isto ima naboj, mi ne znamo zašto ima taj naboj, mada znamo što će se dogoditi u određenim situacijama kad ga stavite ovako polje, onako polje i tako dalje. Kad je otkriven spin prije, recimo, 100 godina, otprilike, onda je bilo pokušaja da se taj spin objasni preko nekih drugih svojstva, recimo, spin elektrona. Dakle, elektron je nabijen, ako ga zamislite kao malu kuglicu, onda znate da se on vrti, to su onda nekakve kružne struje, pa onda one bi mogu proizvesti nekako magnetsko polje, nešto tipa poput, recimo, elektromagneta običan, koji struja kruži. Pa, da. Da, ne. E. I onda kad napravite proračun, onda vam ispadne da bi se on trebao vrtiti, recimo, brzinom svjetlosti ili malo većom brzinom i onda to Nije baš plauzibilno. Ne? Tako da nam je to ostala jedna od misterija prirode još uvijek. To je jedna misterija i ono što su isto primijetili, što se a priori pretpostavlja da ljudima je jasno, da elektron ima spin, da će on se ponaša kao jedan magnetski dipolčić. Mm-hmm. Ne? Ono što je isto čudno, što je kvantomehanička pojava, da se on ne može orijentirati u magnetskom polju bilo kako, nego samo na dva načina. Što je suprotno od onome što uzmete običan magnet, dipolni, dakle štapičasti magnet, stavite ga u magnetsko polje, ako malo ga zakrenete, ok, on će se vratiti, on će imati nekakvu možda okretanje. Da, ako uložiš konačnu energiju, ti ga možeš zakrenuti bilo kako. Tako ne? Je, da. E, to ne vrijedi u kvantnoj fizici. On može ovako ili ovako. Može biti gore ili dolje. Ili dolje kad staviš polje. Evo, sad kad smo se dohvatili spinova i kvantne fizike, možda bi bilo dobro da svratimo i na Institut za fiziku u Mirtin laboratoriji. U laboratoriju za magnetsku anizotropiju Instituta za fiziku u sklopu projekta Utjecaj magnetske anizotropije na kvantne spinske sustave istražuju se novi magnetski materijali. Zahvaljujući naprednim kemijskim sintezama kvantne spinske sustave, moguće je pronaći i u realnim magnetskim materijalima te ih eksperimentalno proučavati. Neki od tih materijala imaju takozvano antiferomagnetsko uređenje pri niskim temperaturama. Inače, u magnetskim materijalima imamo spontanu magnetizaciju, međutim, kristale i uzorke koje mi
proučavamo, oni nemaju spontanu magnetizaciju, već mi tu magnetizaciju moramo inducirati. Induciramo je vanjskim magnetskim poljem, a za to nam služe elektromagneti ili supravodljivi magnet koji onda možemo upotrijebiti kako bi se magnetizacija dakle pojavila. U antiferomagnetima dakle riječ je o magnetskim uređenjima koja nemaju konvencionalna magnetska svojstva, kao što ih imaju feromagneti, primjerice željezo. U takvim uređenjima materijal nema konačnu magnetizaciju, iako su spinovi unutar njega uređeni. Usprkos tomu, ti materijali mogu biti zanimljivi zbog pojave spinskih reorijentacija koje u njima inducira magnetsko polje. Antiferomagneti su vrsta materijala, dakle vrsta magnetskog uređenja zapravo u kojim dolazi do različitih pojava ako mi djelujemo sa vanjskim magnetskim poljem. U našoj tehnici to radimo na način da se prvo da uzorak stavimo u niske temperature i u magnetsko polje i onda kada kada jednom eliminiramo te termalne fluktuacije, onda možemo izmjeriti spinske reorijentacije unutar naših uzorka. Feromagnetsko i antiferomagnetsko stanje dva su granična slučaja magnetizma u materijalima. Međutim, postoje brojni antiferomagneti u kojima su magnetska uređenja mnogo kompleksnija. Naši antiferomagneti, antiferomagnetsko uređenje više ne mora biti dakle, duž samo jedne dakle, linije, već se ono može malo i zarotirati, pa onda to uređenje bude u spiralnog oblika, dakle spiralnog karaktera. Upravo nas tako jedno uređenje može dovesti do novih vrsta materijala koje se nazivaju multiferojci, odnosno postoje materijale kojima imamo koegzistenciju više feroičnih uređenja. To mogu biti feromagneti, feroelektrici, feroelastici. Oni reagiraju na različita, dakle, na različita vanjska polja koja mi dakle, stavljamo. Nekakav najjednostavniji primjer bi bilo da mi zapravo sa električnim poljem možemo dakle, onda usmjeriti magnetizaciju u jednom smjeru, odnosno da sa vanjskim magnetskim poljem možemo polarizirati materijal. Takvi materijali bi zapravo onda bili tehnološki vrlo važni, zato što bi onda na taj način mogli možda u magnetizaciji pohraniti jednu vrstu informacije, dok bi u polarizaciji mogli spremiti drugu vrstu informacije. Ključnu ulogu u realizaciji takvih magnetskih faza ima magnetska anizotropija. Što znači zapravo riječ magnetska anizotropija? Kada bi mi dakle zamislili nekakav komad materijala, on ima osobinu da u različitim smjerovima ima različita fizikalna svojstva. Dakle, to fizikalno svojstvo je zapravo magnetizacija, što onda znači da će se u jednom smjeru lakše magnetizirati, dok u drugom smjeru će ta magnetizacija materijala biti puno teža. Upravo ta magnetska anizotropija, ona potječe, znači kada bi zapravo opisivali energiju sustava uz izotropne interakcije, imamo i dodatne interakcije koje će dakle napraviti da naš sustav, odnosno energija, bude ovisna o toj orijentaciji magnetizacije. U sklopu projekta uspostavljena je mogućnost mjerenja magnetskog momenta sile u većim magnetskim poljima, što omogućuje proučavanje novih efekata u naprednim magnetskim materijalima. Mirta, želiš li još nešto nadodati na ovaj prilog? Da, evo, Saša me je upravo bio postavio jedno pitanje, ako možeš ponoviti. Znači, zbunila te je konačna magnetizacija, odnosno da nekakav znači materijal... Znači li to da je to beskonačna, ako nije konačna ili je nula? To je nesretan izraz. To je zapravo magnetizacija nula. Dakle, radi se o sljedećem. Đuro je spomenuo bio podjelu dakle, magneta na diamagnete, paramagnete i feromagnete. Međutim, to zapravo nije potpuna podjela. Preciznije bi bilo reći da imamo diamagnete, paramagnete i magnetski uređena stanja. Znači, feromagneti su samo jedan, da tako kažem, vid tih magnetski uređenih stanja u kojima zapravo
spinovi ili magnetski momenti gledaju svi recimo u istom smjeru. E, ali postoji takozvani antiferomagneti koje je zapravo ovdje spomenula Martina, u kojima magnetski momenti koji su smješani na nekakvoj rešetci gledaju, orijentirani su suprotno jedan u odnosu na drugi. I dakle, kad nemamo vanjskog magnetskog polja, takav magnet neće imati uopće magnetizaciju. Međutim, kad ga stavimo u magnetsko polje, možemo ga malo magnetizirati. Antiferomagneti se sami po sebi ovako čine nezanimljivi iz razloga što dakle nemaju nekakvu magnetizaciju s kojom bi mi onda mogli djelovati na njih i nešto raditi. Međutim, kroz ovaj projekt dakle uspostavili smo našu tehniku nešto višim poljima i zapravo smo gledali reorijentaciju znači tih magnetskih momenata koji su uređeni antiferomagnetski u prostoru u rešetci djelovanja magnetskog polja. I sad se možemo pitati kako je to moguće ako oni nemaju zapravo magnetizaciju. Moguće zbog toga što magnetizaciju vrlo malo istina možemo inducirati i zbog toga što postoji magnetska anizotropija. Znači, originalno oni svi žele gledati radi anizotropije u nekom određenom smjeru u kristalnoj rešetci. Kad govorimo o anizotropiji, znači govorimo o tome da ne gledaju bilo kuda, nego dakle, svi gledaju dakle, u istom smjeru. Ako imamo nekakav materijal koji ima svoju kristalnu rešetku, oni će odabrati, to vrijedi za feromagnete, neki smjer. Ponekad, ako je visoka simetrija, to može biti više smjerova. Ali recimo da su odabrali jedan smjer, to je kod antiferomagneta vrlo često. Kada stavimo magnetsko polje, dakle, stavimo li ga u smjeru u kojem spinovi gledaju, nećemo moći inducirati magnetizaciju, recimo to tako, kad smo onako niskim temperaturama, ali ako stavimo polje okomito, inducirat ćemo malo magnetizacije. U nekom trenutku antiferomagnet shvati da mu je lakše preorijentirati se i okrenuti se, znači sladati tu energiju anizotropije, da bi mogao inducirati magnetizaciju, jer na taj način on snižava svoju ukupnu energiju. Znači, magnetizacije, kad su inducirane, uvijek žele biti u smjeru polja. Ali magnetska anizotropija to ne dozvoljava. Mi s našom tehnikom zapravo možemo gledati u poljima te reorijentacije antiferomagneta. Znači, oni nisu tako dosadni. Odlično. Reci mi samo, prošle godine si objavila jedan izvrstan rad. O čemu se tu radilo? Možeš li nam nekako pojednostaviti malo? Pokušat ću pojednostaviti, ali zapravo to je najkompliciraniji dio onoga čime se mi zapravo bavimo. Dakle, radi se o materijalima koji uopće nemaju nikakvo magnetsko uređenje. Znači, oni su stalno u cijelom temperaturnom području paramagneti. Šta su paramagneti? Pa to su naprosto materijali koji imaju nekakve ione s magnetskim momentima, sami po sebi nisu magnetični, ali kad stavimo polje malo će se magnetizirati. Znači, rekli bismo dosta dosadno. Međutim, radili smo na jednom spoju koji se zove Herbert Smithit. Znači, on je tako važan u našem području, čak ima svoje posebno ime i nazvan je po Herbertu Smithu, koji je zapravo otkrio porodicu tih materijala, koji u sebi sadrži jednu dvodimenzionalnu magnetsku rešetku koja se naziva Kagome rešetka. To je jako poznata rešetka u našem području jer je zapravo jedna od najfrustriranijih dvodimenzionalnih rešetki. Šta znači frustracija? To znači da vi kada stavite svoje magnetske momente na jednu takvu rešetku i sad oni žele međusobno djelovati, jako djeluju, neće se urediti jer naprosto ne mogu nikako se dogovoriti kako da se međusobno orijentiraju. Onako ljudi nešto. Tako nekako. Imamo nekakav recimo trokut, tri magnetska momenta, svaki hoće sa svakim biti ovako, ali ako si to nacrtate, vidite da to nije moguće. I to ih toliko frustrira da se oni ne urede čak ni dakle, na apsolutnoj nuli. Taj materijal je bitan zato što on sadrži jedno čudno kvantno stanje koje se naziva kvantna spinska tekućina. Pritom ovo tekućina znači da su ti magnetski momenti neuređeni, a ne da je materijal prešao u tekuće stanje. To je, dakle, potraga za tim stanjem u tim 2D materijalima još uvijek traje i to je jedan od materijala koji sigurno to ima, to su drugi eksperimenti pokazali. Međutim, ono što smo mi pokazali je da izgleda materijal nije baš sasvim tako savršen. Pokazali smo s našom tehnikom da dolazi do određenog loma simetrije koja onda ima i utjecaj na tu takozvanu Kagome rešetku i pokazali smo da postoje nekakve nečistoće koje se ne nalaze samo između slojeva tih Kagome, nego se vjerojatno čak nalaze i induciraju i u tim slojevima. Međutim, usprkos tome, dakle, to kvantno stanje preživljava. I to je recimo zanimljivo. Inače, razlog zašto mi proučavamo takve sisteme koji su zapravo negdje na jako niskim temperaturama, imaju nekakva egzotična kvantna stanja, mi iz toga možemo zapravo jako puno naučiti teorijski iz njihovih Hamiltonijana i eksperimentalno i tu se javlja dakle ona poznata riječ quantum entanglement. Ta stanja su zapravo elektronska stanja koja su jako, jako spregnuta. I da razumijevanje tih sistema zapravo moglo bi biti bitno i za buduće kvantne tehnologije, iako se ti materijali
naročito, jasno, naročito za kvantna računala gdje tako je to i zapravo temelj. Ti materijali se neće koristiti u kvantnim tehnologijama, ali znanje koje steknemo njihovim proučavanjem razumijevanje, svakako će biti bitno za razumijevanje. Tih fenomena, apsolutno. Osim što smo bili na Institutu za fiziku, svratili smo i do fizičkog odsjeka Prirodoslovno-matematičkog fakulteta. Morali smo se malo toplije odjenuti, jer tamo je laboratorij za niske temperature i visoka magnetska polja. U laboratoriju za niske temperature i jaka magnetska polja zagrebačkog PMF-a provode se istraživanja magnetotransportnih svojstava, kao što su otpor, magnetootpor, halo efekt i slično različitih materijala. Rade to uz pomoć velikog supravodljivog magneta, koji daje magnetska polja od 18 Tesla, što je 360.000 puta jače od magnetskog polja Zemlje. Naime, magnet ima supravodljivu zavojnicu koja nema električni otpor. Zato se kroz nju mogu pustiti vrlo jake struje koje će dati vrlo jaka magnetska polja. No, supravodljivost u tim žicama postoji samo na vrlo niskim temperaturama, zbog čega ih je potrebno hlaziti tekućim helijem. Helij je tekuć samo 4,2 stupnja iznad apsolutne nule, što je vrlo hladno, nama potpuno nezamislivo hladno. I zbog toga su potrebni ovakvi uređaji, ovakve bačve koje su zapravo velike i napredne termosice. Dakle, ovo sve što vidite tu, brdo tih cijevi, osnova priče je da postoji unutrašnja posuda u kojoj su ta zavojnica i u koju se uljeva tekući helij i onda postoji jedan prostor između tog unutrašnjeg prostora i naše vanjske ove stjenke iz koje je ispumpan zrak, dakle to je prostor pod vakumom, isto kao što bude u onoj termosici koju imamo kod kuće, samo što je to ovdje se potrebno postići veće vakume i sofisticiranije, ali je princip vrlo sličan. Jedna vrsta materijala koji se istražuju u ovom laboratoriju su manganiti. Oni su zanimljivi zbog toga što pokazuju takozvani kolosalni magnetootpor. Naime, njihov se otpor u magnetskom polju snažno promijeni, čak za desetak redova veličine. On se zove kolosalni zbog toga što je prije tog kolosalnog magnetootpora otkriven takozvani gigantski magnetootpor, koji ima dosta značajnu komercijalnu primjenu u hard diskovima i za koji su njegovi otkrivači Albert Fert, Francuz, i Peter Grunberg, Njemac. Oni su 2007. dobili Nobelovu nagradu za otkriće gigantskog magnetootpora. Fizikalno porijeklo te pojave je drugačije. Oni su napravili višeslojne kao sendviče materijala od kojih su, dakle, vrlo tanki, nekoliko atomskih slojeva, ne magnetskog, feromagnetskog sloja, ne magnetskog, i onda su uspjeli dobiti jako veliki magnetootpor, ovisno o tome da li su ti magnetski slojevi magnetizirani paralelno ili antiparalelno. I na osnovu toga se dogodila revolucija u tehnologiji hard diska, jer je na pomoću tog efekta su napravljene glave za čitanje koje onda mogu čitati puno manje dijelove i kapacitet hard diska je postao puno veći. Budući da se kolosalni magnetootpor uglavnom javlja na vrlo niskim temperaturama i pri jakim magnetskim poljima, on nema neku potencijalnu primjenu. Dakle, ako nešto ima zanimljiva svojstva na ispod jednog Kelvina i na 16 Tesla, to se neće moći primijeniti ni u mobitelu, ni u kompjuteru, ni nigdje. Ali istraživanje u takvim uvjetima omogućuje da se bolje shvati priroda tog materijala i da se onda možda poslije mogu konstruirati neki drugi materijali sa željenim svojstvima koja se onda će se moći koristiti i u uređajima koji rade na sobnoj temperaturi i bez jakog magnetskog polja. Još jedno područje istraživanja doktora Tafre i kolega je spintronika, tehnologija koja bi u budućnosti mogla zamijeniti elektroniku. Ideja spintronike temelji se na manipulaciji elektronima, utjecanjem na njihov spin. Kao što postoji tranzistor s efektom polja, takozvani FET, field effect transistor, koji se koristi u svim elektroničkim uređajima, dakle, jedna ideja da se napravi takozvani spin FET, koji će koristiti svojstvo spina elektrona da bi postizao sličan efekt kao i ovaj klasičan tranzistor. Također da se konstruiraju magnetske memorije koje će onda zadržati svojstva, dakle i dalje će imati zapamćenu informaciju nakon što se isključi struja.
Prije 10 godina u laboratoriju su u suradnji s francuskim kolegama objavili vrlo zapažen rad iz tog područja, a u novim projektima također očekuju dobre rezultate. Mario Emil je u prilogu pojasnio malo spintroniku. Što je spintronika, zašto je ona bolja od elektronike? Da, kao što je rekao Emil, dakle, spintronika je pokušaj da se zapravo iskoristi ne naboj samo, nego i spin elektrona za, recimo, digitalnu mikroelektroniku. Da povučem paralelu sa običnom mikroelektronikom, digitalnom, tamo vi informaciju imate i spremate i manipulirate s njom na način da naboja ima, naboja nema, napona ima, napona nema, struje ima, dakle, naboj se transferira ili ga ima ili ga nema. U spintronici to bi zapravo trebao biti spin. Naime, za razliku od naboja, spin je jako kvantiziran. Vi možete imati spin, kao što sam prije rekao, i samo gore ili samo dolje. I to je onda očito dva stanja, to je idealno za jednu binarnu logiku, nula jedinica, logička, ne? Dakle, to je prirodni način da se to pokuša iskoristiti. Kako to funkcionira, otprilike, evo samo ukratko, dakle, vi imate neka vodič i elektroni idu i sad ako stavite na put elektrona jedan ferromagnetski materijal koji ima dobro određeni spin i sad ako su njihovi spinovi isti, onda taj elektron slabo vidi, on prođe recimo. Ne. Ako stavite da je spin elektrona obratan, onda on se zapravo jako odbije i na taj način vi možete imati veći ili manji otpor ovisno o tome kako su nam međusobno smireni spinovi i ti ferromagnetski materijali. Zbog toga su istraživanja recimo poput Mirtinih, da vidimo te ferromagnetske materijale, kako su sve stanja, jako zapravo bitna. Dakle, danas spintronika se još uvijek razvija, međutim, imamo danas već uređaje, vi možete zaista komercijalno kupiti memorije koje ovaj, ne znam, čipove sa tim memorijama koje rade upravo na principu spintronike. Naime, spin je vrlo lako okrenut. I on se može jako brzo okrenuti. Da vi možete dobiti stvari koje su brze, male, po prirodi stvari to mogu biti mali elektronički elementi, dakle gustoća zapisa, možete zapravo sve smanjiti na vrlo, vrlo male dimenzije. Ne? Nažalost, dalje još istraživanja nisu došla daleko, dakle ono što je isto rekao Emil, upravljanje spinom, dok ste vi u tom materijalu, dok ste tam na tom malom komadiću vašeg mikroelektroničkog elementa, je zapravo nije trivialna stvar. Naime, spin može okrenuti magnetsko polje. Gdje ćete vi stavljati magnetske zavojnice ili nekakve stvari unutra koje će to okretati? Ne? Znači, traže se drugi način i postoje efekti koje mi pokušavamo i zapravo naši neki rezultati su išli u tom smjeru poznati. Apsolutno, da, znam za ove radove ranije. Da. Hvala vam puno i želim vam puno uspjeha u ovim zaista fantastičnim istraživanjima. Jelena, i sljedeći put ćemo spominjati magnete i magnetsko polje, barem malim dijelom. Malo kako se magneti koriste u istraživanjima mozga. U sljedećoj emisiji govorimo o istraživanjima mozga i konkretnije o tome kako matematika i računarstvo mogu doprinijeti tim istraživanjima. Govorimo o računalnoj neuroznanosti, odnosno hakiranju mozga. A kad smo već kod računala, pratite nas na HRTi.hr-u, na našem YouTube kanalu i na našem Facebooku. To je to. Vidimo se za tjedan dana. Doviđenja.